Plesni orkestar Radio Novog Sada bio je veoma popularan sastav koji je učestvovao na skoro svim značajnim festivalima u Jugoslaviji i pratio najveće muzičke zvezde druge polovine 20. veka. Oformljen je 59. godine, a snimak njihovog nastupa u holu Studija M u Novom Sadu iz 69. godine zatvara ovu epizodu serijala TV Šifonjer. Thank you.